Prvo, velika mi je čast i zadovoljstvo što smo imali priliku danas da inaugurišemo bulevar koji povezuje Crnu Goru, ali povezuje Podgoricu i Danilograd prije svega. Jedna lijepa investicija koja je konačno završena, možda nedostaje jedan mali dio tu koji nije dio baš ovoga bulevara, ali nadam se da će se i to brzo sanirati. Cilj je da dobijemo moderne saobraćajnice, da dobijemo bezbjedni protok saobraćaja, naročito u susret glavnoj turističkoj sezoni. 13. jul mislim da dočekujemo sa velikim infrastrukturnim projektima. Ja želim da se zahvalim i potpredsjedniku vlade koji je zadužen za kapitalne investicije, upravi za saobraćaj i svim onima koji su doprinijeli da na neki način idemo napred. Cilj je da gradimo Crnu Goru. Ja vjerujem da ćemo uložiti svi dodatne napore da se što češće srećemo na ovakvim mjestima gdje ćemo inaugurisati infrastrukturne projekte i vjerujem da je to nešto što građani definitivno najviše i žele. Ako želimo da pravimo modernu evropsku državu, moramo imati infrastrukturu koja je tome prilagođena. Mislim da je ovo sada značajno će se i ubrzati protok saobraćaja. Čekalo se možda i previše. Ljudi su vjerojatno malo bili i ljuti. Ali evo, vjerujem da ko bude prošao ovom trasom da će zaista biti zadovoljan. Neka je sretno građanima Podgorice, građanima Danilovgrada i svim građanima Crne Gore i da se uvijek srećemo povodom ovakvih događaja. Ovo je samo prva između tri glavne aktivnosti koje ćemo imati u susret 13. julu, a koja će biti krunisana otvaranjem prve dionice autoputa. Danas je Crna Gora bogatija za nešto više od 15 km moderne saobraćajnice bulevarskog tipa. Radi se o projektu koji je bio vrijedan 24 miliona, koji je izuzetno značajan prije svega za Danilovgrađane, za Bjelopavličku ravnicu. Mislim da će ovo biti još jedan podstrek za investitore koji su spremni da ulažu u Bjelopavličku ravnicu, za bolji standard građana Danilovgrada, a i bolju povezanost ne samo Danilovgrada i Podgorice, nego i Bosne i Podgorice. Treba podsjetiti sve da smo izradi tendera za izgradnju bulevara i od Tuzi prema Podgorici. Za dva dana, kao što je rekao uvaženi premijer, otvaramo prvu dionicu autoputa i samim tim šaljemo poruku da Crna Gora, vlada Crne Gore je spremna da poboljša kvalitet života naših građana, da pošalje jasnu poruku ne samo građanima Crne Gore, nego i svim turistima koji žele dolaze u ovu predivnu državu, da svake godine unapređujemo našu saobraćajnicu, poboljšavamo kvalitet i sigurnost puta naših građana i sama poruka da Crna Gora će imati naredne godine još bolji saobraćajnicu, još bolji puteva i poziv svim građanima, odnosno svim onim koji žele da posjete Crnu Goru, da vide šta se u Crnoj Gori radi i da Crna Gora u pravom smislu pravi napredak, odnosno bolji kvalitet života naših građana. Za opštinu Danilovgrad ovo je jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata. Mi smo dugo čekali ovakvu investiciju, putu koja će da otvori mnoge mogućnosti i da investicioni ciklus i nove investicije će se u Danilovgradu sa ovim bulevarom realizovati. Želim da vas još jednom svima zahvalim što ste se okupili u ovakvom broju i neka je sa srećom. Prvo, zahvaljujem što ste došli, doveličamo otvaranje, da kažem, promovisanje završetka radova na ovome bulevaru. Naime, bulevar je od Komanskog mosta do kružnog toka u Danilovgradu dužine 15 km. Investicije, kao što su rekli, 24 miliona eura i najvećim dijelom je finansirana iz sredstava Evropske banke za obnovu i razvoj, na čemu im ujedno i zahvaljujemo. Također iskoristio bih priliku da zahvalim i izvođaču radova i nadzoru na veoma dobroj dinamici i kvalitetnom izvođenju radova obzirom na sve probleme i s kojima smo se susretali tokom samog izvođenja radova. Također zahvaljujem projektantu i revidentu i prije svega moram naglasiti da zahvaljujem se i mještanima i privrednim društvima koji su u ovome kraju funkcionišu, žive i rade, koji su imali strpljenja prilikom izvođenja radova, a ujedno imali razumijevanja, tako da sada, kažem, otvaramo ovaj put i proslavljamo, da kažem, završetak ovih radova.